generalno pokrovitelj vlade, autonomne pokrajine Vojvodine. Na svečanosti koja je održana na Univerzitetu u Novom Sadu, predsjednik ove strukovne organizacije uručio je povelje za doprinos unapređenju i afirmaciji rada udruženja. Povelje su dobili dr. Bojan Pajtić, profesor dr. Dragoslav Petrović, rektor Univerziteta Miroslav Esković, profesor dr. Ilija Ćosić i Boško Blažić. Prilikom uručenja nagrade, Dragoslav Petrović je naveo uspehe i rezultate Novosadskog univerziteta, koji su između ostalog postignuti i zahvaljujući članovima ovog udruženja. Univerzitet u Novom Sadu je uspeo da svoju citiranost u okviru svetske baštine najiskluzivnijog znanja poveća za faktor 4, odnosno onog što smo imali pre nekoliko godina, i time je Univerzitet u Novom Sadu ušao u grupu od 750 najistaknutijih svetskih univerziteta. Ako se uzme obzir da se radi o 20.000 renomiranih naučnih i obrazovnih ustanova, to govori o tome da on može predstavljati i te kako vrlo značajan činilac afirmacije ne samo ove pokrajine, nego i ove države. Ubeđen sam da će pod okriljem ovog udruženja, zajedno sa studentskim parlamentom, zajedno sa rektorskim kolegijumom i svim naučnim radnicima i studentima, ovaj univerzitet nastaviti dalje da se razvija i da predstavlja jednu značajnu bazu ukupnog razvoja ove države. Pozdravljajući prisutne, predsjednik udruženja podsjetio je da je udruženje konstituisano u današnjem obliku spajanjem postojećih udruženja sa idejom da novi početak bude i početak svežeg, novog duha u radu ove esnafske organizacije. Opšti cilj udruženja je podizanje nivoa visokog obrazovanja i nauke u Vojvodini. Udruženje ima taj cilj, a pomoć u radu, značajna pomoć u radu tog našeg udruženja su dali upravo ljudi koji danas dobivaju povelju. Znači, to su ljudi koji su nam omogućili da mi možemo ovako uspešno da delujemo. Kako je najavljeno, naredni cilj Novosadskog univerziteta je da se u sljedeće 3 godine nađe među 500 najboljih univerziteta Šangajske liste, u čemu će ovo udruženje imati značajnu ulogu.